mogu da vam kažem jednu neverovatnu činjenicu koju sam čuo upravo danas, da se mene pripremalo tog trenutka i hapšenje ovdje zbog vele izdaje. Ko vam je spremao hapšenje ovdje? Pa naravno, znate ko može da kapci ovaj specijalni državni tužilac koji je vjerovatno imao određene informacije. Nakon ove premijerove izjave, specijalno tužilaštvo pokrenulo je izviđaj. Glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić istovremeno je negirao tvrdnje Krivokapića uz poruku da mu je nanio neprocjenjivu štetu kao profesionalcu i čovjeku. Krivokapić je pak krajem juna saopštio da se neće odazvati pozivima tužilaštva ovim povodom, pozivajući Katnića da ga tuži ako želi, ali i ostavljajući rezervu. Ako ja budem problem, ja ću se odazovem za sve što treba pojašnjenje. Na šesti poziv SDT-a premijer se odazvao. Prema saznanjima televizije Vijesti, 12. avgusta Krivokapić je u svojstvu građanina specijalnoj tužiteljki Lidiji Vukčević objasnio da je nakon posjete Beogradu 27. maja navodno veliki broj ljudi dolazio kod njega u kancelariju i da ne zna tačno komu je saopštio da se sprema njegovo hapšenje. Zato je, objašnjavaju naši izvori iz tužilaštva, bilo nemoguće provjeriti njegove javno iznijete tvrdnje i prikupiti dokaze zbog čega je izviđaj navodno obustavljen.